A me? Sono mina sto. Evo borbe, publika možemo li podržati malo aplauzom, nagraditi. Da li Zecu ili Jelenko, ostaje da se vidi. A me, e čujemo navijače Alenki, pa malo Zec. Moja radica. Da čujemo navijače Alenke. Pa imamo li od Zeci navijača ovdje? Od nas i provjeruj na me, čuje li se dole? Za sljedeću borbu neka budu spremni Abel Valjevac i Bešlić Mirzet sa svojim ljubimcima. Zeću ne da se, Jelenko. Pet.
li Zecovi ili Jelenko? Da čujemo šta kažu navijači. I publiko, može li aplauz za ovo što gledamo, publiko? I bolji mi je pobjedio Jelenko. Čestitamo Jasminu Jašareviću, a više sreće i drugi put Luki Tunjiću. Sljedeća borba, Amel Valjeva sa svojim cvičom, neka krene put arene i Kukan Bešlić Mirzeta.